الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo već govorili, znači nekoliko drsa, čini se 3 ili 4, koliko je bilo? 4 drsa. 4 drsa od navođenju Allahu Đelešanu ajeta, a gdje zajednica muslimana odstupa od tih ajeta. Da li da Allah Đelešan nešto naređuje, a zajednica muslimana to ne ispunjava? Da li da Allah Đelešan nešto zabranjuje, a zajednica muslimana to čini? Pa ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala, danas na tu tematiku uz mogućnost da se ne dotičemo haditha koji govori na istu tu onaj temu gdje se navodi hadith sam. Ja ćemo pokušati, inša Allahu ta'ala, kad završimo sa ajetima, isto također nekoliko drsova da priredimo, shodno hadithima koji su dešli na ovu tematiku, odnosno gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto zabranjuje, a zajednica muslimana to čini, ili Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto naređuje, a zajednica muslimana to ne čini. Kaže Allah dželle šanuhu: Ja ju helezine amenu atiju Allahe wa atiju Rasul wa la tawallu anhu. Kaže Allah dželle šanuhu: O vjernici, pokorite se ili pokorovajte se Allahu dželle šanuhu, njegovom poslaniku. Wa la tawallu anhu. I nemojte nikako odstupati od njega. Wa antum tasma'un. A vi ste od onih koji imate sluh. Ovaj ajet, mnogi islamski učenjaci, kada su tefsirili, slobodno možemo da kažemo, nisu dovoljno pažnje na njega bacili. Dočim drugi su se posvetili ovom ajetu i zaista se potrudili da pojasne i sa jezičke strane ovo, a i sa šarijatske strane značenje ovog ajeta. Allah Đelešanuhu naređuje vjernicima da se pokore Allahu, njegovome poslaniku. I kaže, nemojte od njega odstupati, nemojte ga napuštati, nemojte ga ostavljati. Koga? Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Wentum tesma'un, a vi ste od onih koji imate sluh. Vi znate, braćo moja draga, kada ovi koji imaju konje, ili su im nekad imali konje, primjera radi, nauče konja kada mu se kaže desno, on ide desno, je li tako? Lijevo, on ide lijevo. Zašto? Jer je konj naučio na taj zvuk da ako mu se kaže ta riječ, on automatski ispunjava komandu. Ima sluh. Zamislite sad zajednicu muslimana koji sluha nemaju. Nemaju sluh. وَلَا تَكُنُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ kaže Allah, jer šal odmah nakon toga. I nemojte kaže da budete poput oni koji su rekli sami'na. Mi čujemo, šta pokoravamo. Vahum la jesma'un. Kaže Allah, odmah negira to. A zaista, kaže oni šta? Nemaju sluh. Oni zaista ne čuju. Kažu islamski učenjaci, ovaj ajet je objavljen, razilaze se, da li kaže za mušike ili za munafike. I za jednog i za drugog, teško onima koji se suprostavljaju ovome ajetu. Teško onima koji u stvari koji se poklapaju s ovim ajetom. Ovaj ajet kad je objavljen, kako kažu mu fesiri, jedni kažu objavljen je zbog mušrika, jer je njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga šta? Posla od njih samih došao. Korišio. I spoznali su da je Muhammed alejhi selam Allahov poslanik. Međutim, jesu mu se pokorili? Nisu. Jesu pobjegli od njega? Jesu ga napustili i ostavili? Jesu, braćo. Samo nekolicina je ostala sa njim. I šta između ostalog, nakon što su spoznali, nakon što su vidjeli, govorili su, kaže, sami'na. Wala takunu kalladhina qalu sami'na. Nemojte kada da budete poput onih koji su rekli, mi čujemo, munafici. Upita ga, vjeruju li Allah? Šta kaže munafik? Vjeruje. Naćete ih na namazu, naćete ih na namazu. Međutim, šta? Njihova srca negiraju ono što njihove uši čuju. Zato samo njihov govor jeste fraza. Zajednica muslimana danas kada ih upitate o Kur'anu i o sunnetu kažu, to je naše. I mi se zato, kaže, držimo.
Međutim, šta ih, braćo moja draga, opovrgava? Šta znači derogira njihove govore? Derogira šta? Njihova djela. Njihova djela. Vi ćete danas čuti na hudbama, čućete na tribinama, čućete na dersovima, kako mi muslimani, Bosne ili ostali, bilo koje države, mi slijedimo, kaže Kur'an, mi slijedimo, kaže Sunnet. Nemojte, kaže, dozvolite, ali neko kaže, pametuje. Ali njihova djela, oni koji predvode to, šta? Dokazuju suprotnost govora. Ne treba, braćo, biti plaho pametan da se spozna ko je na uputi, a ko u zabludi. I znate, sada je nekako to postalo aktuelno, vjerovatno zbog konkurencije, ja bih ovako rekao. Drže se sad razne tribine, drže se seminari, drže se halke haditha. Znači, tuzlaskom muftisu je pokrenuta halka haditha. Pa i u Međlisu Brčko ovdje također je pokrenuta halka haditha. Jedan od hođa je dobio, između ostaloga, za zadatak, njemu je došao haditha, hadith koji je bližman Bukhari, 40 nevoju haditha se komentariše. Sad jednom džematu, sad u drugom džematu, sad u trećem džematu i tako dalje. Dobija hadis koji bi imao Bukhari, sunet sahima, musam i ostalo, da iša radijallahu anha, gdje kaže Allah poslani sa osallam, men ahdete fi amr nahada ma lese minum, fa huwa addun. Kaže, ko u našu vjeru uvede nešto što nije od nje. To se kaže, odbacuje neprihvata kod Allaha dželešanu. Ovaj hadis, braćo moje draga, svi islamski učenjaci kad o njemu govore, govore o čemu? Govore o novotarijama koje se nalaze u ovoj vjeri, koje je neko unutra ugravirao i da su postale šta? Dijelom vjeri, pa čak kod nekih sama vjera. Preko puta ovdje u džami je taj komentarisao taj hadis. Dok smo mi bili ovdje na jednom od dersova, on je taj hadis tamo komentarisao. I usmjerio je znači značenje tog hadisa na koga? Na nas ovdje. Mi novotari. Oni su sabrali omladinu iz Brke, iz Rahića, iz Maoče i tu je i momci, cure i šta ja znam, je li to komentarisao. A komentarisao je taj hadis čovjek koji nema pojma o hadisu. Čovjek koji je došao jedan puta meni da mu ja prevedem, odnosno pogledam prijevod arapskoj, on imao ispit, da mu ja to pogledam, tamo sve, da ja njemu to do sutra ujutro, on ima ispit, mora ići na ispit, polađe i tako dalje. On govori to hadisu. Men la jefkahu lugatel arabijete, onaj koji ne zna ništa o arapskom jeziku, ne može, braćo, govoriti o vjeri, a kamoli da govori o hadisnim znanostima. Govoriti o vjeri bez poznavanja arapskog jezika. Jedno je kada vi između sebe govorite, a jedno je kada staneš pred ljude i govoriš Allahu dželešanu vjeri. Možete zamisliti. Dakle, neophodno je da se djelima šta poklopi ono za šta se govori. Ako se kaže da se slijedi Kur'an, slijedi se sunne, tvoje djelo te otkriva. Jesi li od onih ili se od šarovanja, kako se kaže, ili se od onih koji su, šta, koji su se onaj različili sa poslanikom sa osreme, ostavili ga po strani i izabrali sebi drugoga koga će da slijedi. A ovoga je danas veoma mnogo. Jer su ljudi, znači, sebi izabrali vođe koji će slijediti mimo Allahu poslanika, sallallahu alihi veselam. Mi smo o tome, čini mi se, onaj, jedan puta govorili, kako su između ostalo napisane knjige i knjige o određenim islamskim ličnostima i njihovim fadiletima, vrijednostima, doći vrijednosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem su zapostavljene. Jeste li vidi nekada knjigu da je neko napisao knjigu o Omeru? Omer ibn Khattab. Ili jedna knjiga, dvije. Ili o Ebu Bekru, knjigu neko da je napisao, da je decidno obradio njegovu biografiju. Ili o Abdullah ibn Mas'udu, ili o Huzeifi radijallahu anhu. Ha, jeste vidjeli to kada? Koliko ashaba ima koji su bili, za koje Allah poslani sallallahu alejhi ve sellem izrekao određene hadite, za koje nije rekao ni za jednog imama. Ali niko o tome ne govori. Niti ko piše o tome da napiše knjigu. Međutim, oni koji slijede određene imame u medhebu napišu enciklopediju o njima. Kao da su bili poslanici i vjerovjesnici. Kaže Allah dželešanuhu,
وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. I nemojte, kaže, za moje ajete da prodajete ih i da uzimate za njih određenu vrijednost. Kakvu vrijednost? Kalila. Koja je mizerna i malena. Ovdje Allah Dželešanu između ostalog upozorava koga? Naravno muslimane. Ali među muslimanima posebnu grupu ljudi. Ljudi koji će imati znanje o Allahovoj knjizi. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Nemojte slučajno da bi sa mojim ajetima, kaže Allah Dželešanuhu, zarađivali, prodavali, trgovali, a pri tome samo malu prođu da dobijete. Mala vrijednost. Mala vrijednost. Pogledajte sada na šta je spao današnji umet u čitavome svijetu. Napiše knjigu 10-15 stranica, odmah stavi autorska prava na nju. Jel tako ili nije tako? Braćo, kada bi Hafiz ibn Hadžar al-Asqalani, ibn Tejmije, ibn Qayyim al-Jauzi i ostali, kada bi stražili autorska prava i njom potom, znanje bi se bilo šta? Niko ne bi ništa saznao. Međutim, oni su pisali. A zato je Allah dao bereket u njihovim djelima. Danas napiše 10 stranica autorska prava. Zabranjeno kopiranje, zabranjeno množeva, osim da kupiš. Zato imate u meselu sad u fiqhu kada se govori je li dozvoljeno, da li su autorska prava ispravna ili su neispravna. Sami da stavljaju vjerovjesnici kojima Allah Dželešanu objavljuje knjige, neudobiljna, da traže autorska prava za ono što oni rade. Znanje koje Allah tebi Dželešanu dao, tvoje je da ga preneseš, Allah će te obskrbiti. A ne da nešto kažeš i napišeš i zabranj, osim da kupiš. Kao da si toliki veliki stručnjak da niko ne može poput tebe da to napiše. Zabranjeno, kaže, kopiranje, zabranjeno, kaže, umnožavanje, zabranjeno, dijeljenje, zabranjeno, samo prodavanje dozvoljeno. Ko te je podučio tome? Sam se je podučio, te Allah podučio? Allah te podučio. Zapamtio si njegovu knjigu, zapamtio si hadith, Allah ti dao određeno znanje i ti sad sa tim znanjem šta unaučuješ ga? Ha? Knjiga 150 stranica puta 5000 primjera, kad capa, meni toliko uđe. Još tamo zakatančiš ta autorska prava, sad imate tu poznata stvar, onaj, da pisci ili autori, oni uđu u taj klub pisaca, u klub čega ne znam, nija, sad autors, zamrl, pisao, njemu dolazi 300, recimo, maraka, 300 primjera, da, tako je tamo, ste mi razumijeli? Umre, djeca njegove nasljeđuju ta prava, šta je po iste knjige, djeci njegove idu. Penzija. Dakle, nemojte, kaže, za moje ajete da šta kupujete ili trgujete za malu vrijednost. Zašto? Svaku vrijednost koju na dunjaluku dobiješ, ona je malena. Svaku vrijednost koju na dunjaluku dobiješ, ona je malena. Spram onoga što čovjek može da dobije ili štetuje na ahiretu. Pogledajte sad na šta je umet spao, odnosno određene ličnosti koje je, znači, govore o islamu. Spali su na to da prodaju Allahove ajete ne samo na dunjaluku, među živima. Čak, za koga? Za mrtve. Pa i zbog mrtvih unovčuju Allahove ajete i time se bogate ili time prehranjuju sebe i svoju porodicu. Možete misliti gdje su razumi ljudi i na šta su spali. Da ti platiš nekome da uči za tvoga umrlog. Gdje ti je razum? Gdje je tebi razum, ti koji to činiš? A gdje je razum ili poštovanje razuma od strane onih koji to čini? Kako se kaže, ihtiramun li uqulin nasi. Mora čovjek imati šta? Poštovanje prema razumu ljudi. Ne smiješ taj razum zatrovati. Ne smiješ taj razum nizbrdicu da odvedeš. Moraš imati poštovanje prema razumima koji postoje kod ljudi. Pogledajte, mi smo evo sada pred vratima, ako se tako može da kažem, mjeseca Ramazana. Ja juheladina amenu kutiba alikum usijamu kema kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, kaže, propisan vam je kutiba alikum. Gotovo. Post.
kao što je propisan obaveznim učinjen i onima koji su bili prije vas, lealekum tatakun, zbog toga da bi bili od onih koji izvršavaju što Allah naređuje i koji bi se klonili onoga što Allah zabranjuje. Jer je post specifičan trenutak ili trenuci kada insan u tim momentima, što vidjet ćete, u tim momentima insan naćeš ga u najvećoj pokornosti Allahu kako nije bilo u prošlim mjesecima. I u tim momentima naćeš ga šta? Da ostavlja grijehe koje je prije činio. Mimo Ramazana dogodit će se vjeriku da pogleda u neku ženu, ali u Ramazanu kad posti, ja da bi odmah obrao pogled. Mimo Ramazana naćeš ga možda da gibeti, ali u Ramazanu jok ostavlja gibet. To govore za oni koji se pridržavaju vjeri. Zašto? Zato što je specifičnost između ostaloga posta opisana u Kur'anu takva. U Ramazanu ćeš ga naći da obavlja čak i noćni namaz. Mimo Ramazana možda to ne čini. U Ramazanu ćeš ga naći da abdesti se na vrijeme, da odmah dolazi u džamiju, klanja 5 vakata unutra u džamiji. Mimo Ramazana nećeš ga na tome naći. Izvršava da ono što Allah Đelešanu naređuje njegov poslanik do zaleme. A kloni se onoga što zaleme. E to je takva. La'alehum tettakun. Svrha posta između ostalog jeste šta? Da bi ovo mogao da postigneš. I ovo čovjeka drži dobrih par mjeseci kod nekoga. Pa onda opet malo slabi. Opet dođe Ramazan, opet on ojača. Opet ostane. Opet dođe Ramazan i tako do njegove smrti. Dakle, post propisan, obavezan. Radite sad ovo u zajednicu muslimana. Koliko muslimana posti? Odnosno, koliko ih ne posti? Jer zajednica muslimana u ovoj zemlji u kojoj mi živimo, ne govorimo o kršćanima, ne govorimo o Srbima i Hrvatima, braćo. Govorimo o onima koji kažu mi smo muslimani. Kolika je brojka onih koji poste, a kolika je brojka onih koji loču, piju, kurvaju se i jedu u tome mjesecu. Prođite ulicom, znamo kakva je situacija u onom našem selu. Jel koji se kakvi zatvori u tom vremenu? Jok. Slastičarna hađija rade. Rade ne rade? Braćo moja draga, kada dođe taj mjesec, restoran ne smije da radi. Ja sam i u Egiptu. Kad dođe mjesec Ramazan, restorani ne radi. Gotovo. U nas kad dođe mjesec Ramazan, restorani, najbolji ljudi ko biva. Rade ili ne rade? Nema alkohola. Rade. Ljudi jedu i sladoled. Ljudi piju sokove. Ljudi jedu ćevape. Jel ima grije ovaj koji to je vlasnik restorana? Ima grije? Ima grije. Ali se boji on za svoj nafaku. Boji se za svoju nafaku. A ne zna da nafaka ne dolazi iz njegovih ruku, nego risku daje ko? La fisema riskukum, kaže Allah Đelešanu. Na nebesima je vaša opskrba. Razno tumačenje sad ovog ajeta. Na nebesima je, kaže, vaša opskrba. La fisema. Jedni kažu, odnosno, shodno, kao silazi sa nebesa, kiša, pa daj. Jedni ne. Opskrba dolazi od koga? Od onoga koji je na nebesima. A ko je na nebesima? Allah Đelešan. Sad maturide će odmah reći, evo i postali su nevjernici. Zašto? Kaže, Allahu su odredili stranu. Odredili su mu, kaže, mjesto, oni su, kaže, nevjernici. To je god maturidija, braću. Je žalija. Jer oni kažu, onaj ko odredi Allahu mjesto ili stranu, je kfur, izlazi iz vjere. Zato mi kaže, Allah nema ni mjesta, niti strane. Niti je, kaže, predmet, niti je tečnost. Budi ti pametan. Dakle, zajednica muslimana, i braćom ja sam bio u Egiptu, vallaha, i nisam u mjesecu Ramazanu vidio nikada ikoga da je pio ili jeo. Evo, na ovom mjestu, na ulici, nikad. A da je neko jeo i pio, teško li se njemu? Od ljudi, od naroda. Ovo je ono kad sam ja bio. Dođeš u ovu sredinu ovdje, gdje oni sa mimbira govori kako su to muslimanska sredina i kako su oni zadovoljni sa muslimanima. Ja, braćo, slušao jednog od najzvaničnijih ličnosti prije nekoliko mjeseci. Koji on tvrdi kako su muslimani Bosne na ispravnome putu. I on će da ide ispred njih pred Allahom da se zalaži, da on tako treba da polaže odgovor, da nešto. Ti normalna boga. Za sebe ne možeš. Za sebe, ko ti garanti? Za svoju porodicu. A kamo li za
nekoliko miliona ljudi koji su št. Subhanallah ila lih. Dakle, Allah naređuje post, ljudi jedu i piju. Ne samo da jedu i piju. Muslimani u tom mjesecu, braću, rade blud. Pa treba da posti. Muslimani i muslimanke. Kaže Allah Đelešanuhu između ostaloga, وَلَا تَكُنُكَ الَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. I nemojte, kaže, da budete poput onih koji su zaboravili na Allaha. Zaboravili na Allaha. فَنْسَهُمُ اللَّهَ. Pa je Allah Đelešanuhu njih. Šta? Zaboravio. فَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Pa je Allah Đelešanu šta njih zaboravio. Kako ovo sad, subhanallah, gledi? Je li to Allah zaboravio na udubila? Na udubila? Oma kane rabbu kene sija, kaže Allah na drugom mjestu. Tvoj gospodar ništa ne zaboravlja. Ali odavde kaže, ha? Vi ste zaboravili za Allaha Đelešanuhu, Allah Đelešanuhu ne zna za vas. Ko da ne postojite. Ali zna za njih? Naravno da zna za njih. Ali ovo je, što se kaže, ponižavanje onih koji zaborave na Allaha. Izraz koji se ponižava onaj koji, kod koga bude prisutan ovaj opis ili čin. To ne mogu ja na bosanskom možda toliko pečatljivo znači da opišem, ali ovo kao da se Allah ismijava sa njima. Ko zaboravi na Allaha, Allah zaboravi na njega. Odnosno, Allah nikad neće zaboraviti. Ne, Allah. Jer to je napsu... I kako se kaže, Allahova svojstva su sva potpuna. Ali se svojim Allah Đelešanu sa njima šta ismijava ili ponižava i na ovaj način. Vi više kod Allaha Đelešanu nikakvog mjesta nemate. Ulaika humul fasiqun, kaže Allah zatim, to su, kaže, pravi grešnici. Zamislite sada, rijeke ljudi u ovoj zemlji ne znaju za Allaha. Prođe mu dan, ne spomene Allaha nikako. Prođe mu mjesec. Gotov godina možda samo dođe na dva bajrama i klanja, ne zna ni šta je klanjao. Ne spominje Allaha na namazu, ne spominje Allaha u zikru, ne spominje Allaha u Kur'anu s Kur'anom. Ne spominje Allaha nikako. Naprotiv možda ga psuje. Koliko je njih? Djeca psuju Allaha, Đelešanu po ulicama. Djeca. Djeca psuju Allaha. I zajednica muslimana u kakvom je halu? Ulaike humul fasiqun, i to su pravi grešnici. Onaj ko zaboravi za Allaha, taj je grešnik, braćo moj draga. Sad zamislite ljude koji su institucijama na najljepši način sarađuju i ophode se sa takvima. A sa onima koji Allaha spominju svakodnevno, a razlikuju se samo po izgledu, sa njima su takozvanoj na ratnoj nozi. Na ratnoj nozi gotovo. Možete zamisliti apsurd. Hal u kojoj danas mi u ovoj zemlji živimo. Ti koji spominješ Allaha Đelešanuhu i noću i danu, koji klanjaš i postiš i Kur'an je u tvojim prsima i Kur'an je u tvojim rukama. Sa tom jok. Subhanallah, kaže jedan, izjavio, kaže, ja nisam bio, kaže, zaganjanje, kaže, komaraca po močvari. Ja sam, kaže, bio za izušivanje močvari. Znači, čemu se radilo? O takozvani paradžematima. Kad je bilo ono pregovori, tamo se, vamo se. Ovaj rekao, šta pregovarate sa njima, bolaš? To ne treba pregovarati, to treba isušiti. Gdje ćeš i? Na Mars postav. Ličnosti koje su u visoke ličnosti. Dakle, vidite o kakvim stvarima se podli, prljavim, niskim radi. Možeš biti hafid Allahove knjige. 10 kirajta da imaš. Da pamtiš 9 zbirki haditha. Da postiš dan, uklanjaš noću. Ali ovo te izdaje. Tvoja odjeća te izdaje. Tvoje dizanje ruku te izdaje. U namazu. I gotovo ti za njih više nisi podoban.
kada zajednica spadne na ovakve stvari, da zbog tvoje bradi, da zbog tvoje odjeće, da zbog tvoga dizanja ruku u namazu, ti ne možeš da budeš član ove zajednice, ne možeš da predvodiš u namazu, ne možeš da budeš dio nje. Samo zbog toga. Pazite sada, a sve ove stvari su došle kroz hadite. U imperativu. U imperativu. Ili kroz mutavatire. Odizanju ruku. A suprotnost toga je došla u imperativu zabrani. A po pitanju dizane ruku kao ahad hadite koji ima kod sebe mahana. O tom smo govorili i radi se sad trenutno jedno djelo na tu tematiku. Možete zamisliti. Možete zamisliti. Znate o čemu se radi? Imate ubicu, imate ubijenog. Ubijenom sude, a on je u mezaru. A ubicu oslobodili. Evo ovako otprilike, o tome se radi. Kaže Allah dželešan, ja ih ladina amenu, kutiba alejkumul kisasu fil katla. الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى كاج الله جل شانه او vjernici propisujem se kaže odmazda odmazda u islamu odmazda ima el hur bil hur slobodan za slobodnog el abd bil abd rob za roba i šta žena za ženu odnosno ako slobodan čovjek ubije slobodnog čovjeka ubija se namjerno ubije ga ubija se. Ako rob ubije roba, ubija se namjerno. Ako tu čini, ubija se i ti dolazi vamo. Ako žena namjerno ubije ženu, ubija se ta žena, ubija se ta žena. Osim ako porodica ubijenog ne oprosti. Osim. A to su mali slučajevi. Zašto? Zato što kad čovjek namjerno nekog ubije sa htijenjem, pa tamam da si mi bliski rod, jok. Ubio si sina moga namjerno, ma ima da ti kasasa radi. Allahov je pravo to. Odnosno, Allahov zakon, moje pravo. Rijetko se dogodilo da porodica ubijenog oprosti. Rijetko. Jer namjerno ubijstvo je nešto što ti si to sa htijenjem učinio. Nije slučajno ubijstvo. Zato je propis šta? Onaj propis da onaj koji namjerno ubije, da si on šta? Ubija. Mi u ovoj zemlji, braćo moje drago, u ovoj zemlji ćete naći, kaže, šta, otac ubio sina, sin ubio oca, majku, ne znam nija, sestru, ubio komšiju, ubio šumare, ubio. I onda s njemu sud dobije 5 godina. Dobre advokate imaju. I onda se šta, ubijstva u mnogo struče. Zašto? Prođe se sa lijepom kaznom. Ubica ima 20 godina, 5, odlaži u zatvor, 25, imaš 25, opet izađe zatvor. Ili 30, ili nije bitno, 12 godina, prvo, u 12 do 15 godina to je vrh glavi. Jel' tako? A jesil imao kod sebe zastavu, la ilaha ila Allah, dobiješ 10 godina zatvora. Jel' tako? Otprilike tako hoda. Odmah napravi od tebe aždahu, bio onaj potencijalni terorista, ti je ovo, ti je ono, navaljaju ti još nešto i dobiješ 10, 12 godina zatvora. Ovo je ubio. Dobije 5, 10 ili 12 koji ti. Pazite, braće, na čemu se radi. Ne smijete dozvoliti da ovaj razum kojima Allah Želešanu mu dao da bude daleko od Allahove knjige i da bude daleko od sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jok, mora da pamti ono što je došlo po tom pitanju. Mi ćemo nastaviti inša Allah ta'ala u našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم كما لكم اشتركوا